Infrastrukturni projekti koji se sredstvima Srbije sprovode u Kozarskoj Dubici, kao i rješavanje finansijskih obaveza Dubičkog doma zdravlja i Centra za socijalni rad. Bile su neke od tema radnog sastanka ministra zdravlja i socijalne zaštite Alena Šeranića sa načelnikom opštine Radenkom Reljićem. Šeranić se sastao i s načelnikom opštine Novi Grad Miroslavom Drljačom. Zahvaljujući sredstvima Srbije, u Kozarskoj Dubici u toku je rekonstrukcija i adaptacija doma zdravlja. Vlada Srbije ovoj ustanovi donirala je i jedno sanitetsko vozilo. Na sastanku ministra Šeranića i rukovodstva opštine razgovarano je i o rješavanju finansijskih obaveza Dubičkog doma zdravlja i Centra za socijalni rad. Dom zdravlja u Kozarskoj Dubici ima potraživanja iz 2001. do 2005. godine prema Fondu zdravstvenog osiguranja. Mi smo ministra informisali, znači on će na vladi zajedno sa direktorom fonda pokušati iznaći ta rješenja da se vidi kako na koji način da se prepuku te obaveze. Dodatni problem su dugovanja Dubičkog centra za socijalni rad nastala smještajem lica iz ove opštine u gerijatrijskim i drugim ustanovama. Ti dugovi narasli su na 720.000 maraka i predstavljaju prijetnju funkcionisanju ustanove, ali i budžetu Kozarske Dubice. Vidjet ćemo kako i koje mogućnosti imamo po pitanju regulisanja tih obaveza, da se radi o dugovanjem na republičkim ustanovama socijalne zaštite, tako da ćemo se svakako uključiti i pokušati da riješimo taj mehanizam. Još jednu stvar koju smo upravo i razgovarali, a to je registracija i osnivanje dnevnog centra za pružanje podrške djeci koje su ometena u razvoju ovdje u Kozarskoj Dubici. Šeranić se sastao i s načelnikom opštine Novi Grad Miroslavom Drljačom, s kojim je razgovarao o adaptaciji i proširenju kapaciteta doma zdravlja u ovoj opštini. Dugo godina se nije ulagalo u taj dio obnove i rekonstrukcije, tako da to sigurno zahtjeva jedan bolji, jedan drugačiji pristup, posebno primjenu projekata energetske efikasnosti kako bi se i uštedila energija, a svakako da bi se poboljšali svi ti uslovi. Kada je riječ o socijalnoj zaštiti u Novom Gradu, jedan od prioriteta jeste osnivanje doma za starija lica. Pri realizaciji ovog projekta opština će imati podršku Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite. Nadamo se u nekih narednih mjesec dana završimo taj cijeli proces, s obzirom da smo evidentirali nešto što za sad predstavlja prepreku za realizaciju te aktivnosti, ali evo uz, da tako kažem, aktivnosti koje će poduzeti ministarstvo, a i naravno opština Novi Grada, ćemo vrlo brzo riješiti taj problem. Razgovarano je i o pružanju logopedskih usluga za najmlađe stanovnike, a resorni ministar poručio je da se nada da će uz pomoć opštinskog rukovodstva i ta usluga uskoro biti dostupna u Novom Gradu.